U skladu sa zakonom i odlukama lokalnih nadležnih organa, opština Brus raspisala je konkurs o dodeli regresa za reproduktivni materijal, veštačko osemenjavanje krava, ističe ispred Fonda za razvoj poljoprivrede opštine Brus Stojan Rejčević. Sredstva budžetskog fonda namenjena su za podsticanje razvoja poljoprivrede podkopaoničke regije, a ove godine za pomenutu namenu izdvojeno je 1 000 000 dinara. Ovaj konkurs je poznat poljoprivrednim proizvođačima, jer unazad nekoliko godina je bio. Namenjen je za razvoj poljoprivrede, konkretno za stočarski deo. Regresira se 1200 dinara po kravi. Taj regres se odnosi na prvo osemenjavanje. Obuhvaćena su grla koja su osemenjena prošle godine od 16. novembra 2019. do 15. novembra 2020. godine. Pravo na korišćenje sredstava ima fizičko lice, nosilac komercijalnog poljoprivrednog gazdinstva upisan u nacionalni registar sa aktivnim statusom i prebivalištem, kao i proizvodnjom na teritoriji opštine Brus. Kako bi poljoprivredni proizvođači iskoristili ovaj regres, neophodno je obezbediti potpunu dokumentaciju, objašnjava Stojan Rejčević. Osim prijave, očitana lična karta, potvrda o aktivnom statusu gazdinstva, potvrda iz veterinarske stanice, to je potvrda na kojoj stoji broj grla koje su prijavljene u gazdinstvu. U trezoru poljoprivredni proizvođači treba da izvade izvod iz poljoprivrednog gazdinstva kome stoje podaci o poljoprivrednom gazdinstvu, naravno potvrde o osemenjavanju grla i izjavu jednu koju popunjavaju, to je izjava da nisu koristili sredstva iz drugih namena po istom osnovu. Za sve informacije zainteresovani se mogu obratiti Fondu za razvoj opštine Brus. Sve neke više informacije iz prijave i izjave mogu naći na sajtu opštine, kod mene u kancelariju broj 6 ili na pisarnici u zgradi opštine. Zahtevi se predaju na pisarnicu, mogu da se pošalju poštom. Svi zahtevi koji budu stigli za prvih mesec dana do 15. oktobra bit će obrađeni i bit će spisak istaknut u zgradi opštine. Neblagovremenu i nekompletiranu dokumentaciju komisija neće uzeti u razmatranje, zbog čega su, naglašavaju iz Fonda za razvoj poljoprivrede, otvoreni za saradnju i pomoć poljoprivrednim proizvođačima. Ja sam negde pozivao poljoprivredne proizvođače da svrate u kancelariju broj 6, da zajedno te zahteve, odnosno prijavu konkursa popunimo tako da svi zahtevi koji budu stigli na razmatranje da faktički budu i pozitivni, odnosno da nemamo odbijenih zahteva, odnosno nepotpunih zahteva. Evo ovom prilikom pozivam sve stočare da prikupe potrebnu dokumentaciju i svrate da iskoristimo ova sredstva koja su izdvojena iz budžeta opštine Brus. Konkurs je otvoren do utroška sredstava, najkasnije do 15. novembra tekuće godine.